Predsjedništvo zajednice profesionalnih pozorišta Centralne Srbije sastalo se i razgovaralo sa gradonačelnikom Novog Pazara Mehom Mahmutovićem u okviru drugog dana radnog skupa koji se održava prvi put u Novom Pazaru. Ideja o razmjeni predstava kao i zajedničkoj saradnji na novim projektima uvijek će imati podršku gradske uprave, istaknuto je nakon sastanka. Gosti Novog Pazara upoznali su gradonačelnika doktora Meha Mahmutovića te člana gradskog vijeća zaduženog za kulturu Sejadetina Mujezinovića o aktivnostima i onome o čemu je bilo riječi tokom jučerašnjih radnih sjednica koje su održane u Novom Pazaru prvi put od osnivanja tog udruženja. Mujezinović je nakon sastanka istakao da je zadovoljstvo imati toliki broj kulturnih uposlenika kao goste Novog Pazara. Danas smo se dogovorili konkretno da se počne neka razmjena konkretnih predstava pozorišnih, da naša predstava, naše pozorište Novopazarsko gostuje u gradovima širom Srbije sa određenim predstavama, da također njihove predstave budu ovdje gosti i da na taj način napravimo jednu saradnju. Ono što je također dogovoreno, to su naši ljudi iz pozorišta dogovarali u jednoj zajedničkoj predstavi gdje će naši glumci iz našeg pozorišta regionalnog uz učešće drugih glumaca, pozorišta iz Srbije, praviti zajedničku predstavu. Mislim da je jedna ovakva saradnja, jedno ovako udruživanje korisno za sva pozorišta u Srbiji. Sami znate da, nažalost, pozorišta i uopšte sfera umetnosti u ekonomijama kakva jeste naša, najviše trpe, tu se najviše seče, najviše se para, nažalost, oduzima. I onda je ovo možda dobra šansa da se ovako udruženi zajedno plasiraju neke nove ideje, neke nove predstave, da svi imaju interesa, posebno pozorišna publika u gradu Novom Pazaru. Podsjećamo, predstavnici 13 profesionalnih pozorišta Centralne Srbije, 40-ak kulturnih uposlenika, bili su tokom dva dana gosti Novog Pazara. U naš grad dovele su ih Skupština i sjednica predsjedništva zajednice profesionalnih pozorišta Centralne Srbije, koja se prvi put održava u našem gradu, a čiji je član već 6 godina i Novopazarsko regionalno pozorište, koje očekuje u narednom periodu veliku podršku od zajednice koju daje puni doprinos.